Prije 25 godina pokrenut je transplant program u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli, kojim su prethodile duge pripreme i stvaranje tehničko-tehnoloških i kadrovskih pretpostavki. Danas su to zahvati koji izvode eminentni stručnjaci u sasvim drugačijim uslovima. Da je transplant program važan segment zdravstva potvrđuje 58-godišnji pacijent iz Cazina, kojem je prije nekoliko dana transplantiran bubreg. Osjećam se super, ovo mi znači sve, kao novo rođenje u životu. Zahvaljujem se timu UKC-a. Zato što su zadnji moment na meni bilo život već pri kraju, oni su uspjeli. Emin je jedan od brojnih pacijenata koji su u ovih 25 godina dobili novu šansu za život. 15. septembra 1999. godine urađena je prva transplantacija bubrega na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Od te godine do danas urađeno je ukupno 505 transplantacija organa, čime je Univerzitetski klinički centar Tuzla postao lider u ovoj oblasti. Govorimo o transplantaciji solidnih organa i transplantaciji maternih ćelija hematopoeze, i što je također vrlo značajno napomenuti. Lider smo i u jednom i u drugom segmentu, i u transplantaciji solidnih organa i kod hematoloških oboljenja i bolesnika. Ako kažemo da jedini u Bosni i Hercegovini, među rijetkim centrima smo u području bivše Jugoslavije, evo kako se sad to kaže, jugoistočne Europe, koji radi malogenu transplantaciju, onda vam to samo po sebi govori koliko smo zapravo napredovali i gdje se danas nalazimo. Prva transplantacija je realizovana u saradnji sa stručnjacima iz Austrije, posebno profesor doktorom Ferdinandom Milbacherom. Podsjetio je profesor doktor Senajt Načević, koji je začetnik projekta transplantacijske medicine u UKC-u Tuzla. Pita on mene koliko imaš. Kažu, radit ćemo jednu, znaš da se ne brka, mora jedna uspjeti. Ja pripremim 4. Kažu on, koliko imaš ako imam 4? Virklih. 4, stvarno 4. Uradi on prvu sa, bili su maestro, nema, urologija, primarij Duraković, pa to je zmaj odvosne. Kaže on, doktor Duraković, idemo mi sutra još jednu uradim. Koliko ti možeš ostati, ja ga pitam, kaže, mogu ostati koliko treba. Uradimo mi iz 16. još jednu. Šta je s onih dvoje? Kažem, ja, šteta je da takav as ne operiše njih dvoje, pričat će narod, bečki doktori ih operisu. Ali kako ćemo sad, treba još jedan dan, 4 dana? Ma kaže, sutra ćemo mi to oba dva para. 17. i on 2 para operisu. Znači, za 3 dana 4. Tako je sve krenulo, počele se ulagati u opremu, edukaciju i postajati lider u ovoj oblasti. Multidisciplinarni timovi UKC-a Tuzla uz pomoć porodica koje su donirale organe svojih članova porodica razvijali su transplant program. Da bi taj proces bio nastavljen, treba jačati svijest svih nas. Svaki 10. stanovnik svijeta bubrežni je bolesnik, što znači da ćemo vi i ja i svi građani svijeta imati veću šansu da budemo u potrebi da nam se transplantira bubreg nego da budemo donori bubrega. Iz tog razloga apelujem na sve one koji još uvijek nisu potpisali donorsku karticu, da to učine online preko stranice donorske mreže, a za one malo praznovjernije, da barem danas u skafu još koji put razgovaraju sa svojom porodicom i da kažu da koliko im se nažalost desi da budu možda na mrtvi, da ne idu sa tim organima pod zemlju ili na nebo jer tamo ti organi nisu potrebni. Mali je broj komplikacija nakon transplantacije bubrega, navodi dr. Samed Jagodić, načelnik klinike za urologiju. Najčešće su komplikacije na ureterovezikalnom spoju, koje su i najlakše, znači najlakše rješive, tako da se posle operacije taj bubreg očuva i bude funkcionalan. Danas UKC Tuzla ima potpisan ugovor sa 178 različitih obrazovnih i medicinskih ustanova u regionu i svijetu. Jer nam je cilj da u narednih 5 godina, ako sad počnemo školovati kadar, dobijemo jednu značajnu preskonferenciju ovdje za 30 godina transplantacije bubrega, možda transplantacije srca i eventualno nekih još drugih organa, pluća također, koja se evo radi na pripremi pankreasa. Povodom 25. godišnjice od prve transplantacije bubrega u ovoj zdravstvenoj ustanovi, za 26. septembar najavljena je svečana akademija.